Canva je izbacila brutalan dodatak. Od naše obične objave možemo kreirati članak za blog ili pjesmu. Pa, Eurovizio, čekaj nas dogodine. Pogledajmo. Pripremio sam jedan karusel ili vrtuljak za objavu na moj Instagram. Od te objave ću napraviti jedan članak za blog. Idemo na promjenu veličine i čarobna promjena i kliknemo na pretvorba u dok. I tu ćemo sada vidjeti što nam nudi ovaj brutalan Canvi dodatak. Možemo od ove naše objave napraviti čudo toga. Prvo ću napraviti članak za blog. I evo ga, predivan članak, kao da sam ga pisao danima. Sada ću dobiti skriptu za svoj video zapis koji bi napravio temeljem ovoga karusela. Sada ćemo pripremiti predložak za naš e-mail kojeg ćemo slati bazi naših korisnika. I pogledajte sada ovo. Od ovoga karusela početnoga dobit ću jednu svoju pjesmu za svoj digitalni marketing tečaj. Možda se dogodine vidimo na Euroviziji.